Dobro večer, vi pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 6. april 2021. godine. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-19 izgubilo još 40 pacijenata. Potvrđeno je novih 4.398 slučajeva zaraze koronavirusom, od testiranih 18.233. Na bolničkom lečenju se nalazi blizu 8.000 osoba, od toga je 271 na respiratorima. U saradnji lokalne samouprave sa mesnim zajednicama, Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj do kraja ove nedelje organizuje vakcinaciju građana na terenskim punktovima, odnosno u mesnim zajednicama opštine. Prednost imaju građani koji su stariji i slabo pokretniji, zatim i ljudi koji su se prijavili preko portala e-uprave, ali još nisu dobili termin za vakcinaciju. Revakcinacija nepokretnih građana koja se vrši po kućama obavljaće se ove i do kraja sledeće nedelje, a zatim ide novi krug vakcinacije prvom dozom nepokretnih osoba koje su se prijavile preko portala e-uprave. Vakcinacija u Staroj Pazovi i dalje teče svakodnevno od 7 sati ujutru do 20 časova. Najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica pokazuju da je za 24 sata u Staropazovačkoj opštini 45 novo obolelih slučajeva od COVID-19, a broj trenutno aktivnih se povećao na 860. Kineska vakcina Sinopharm je najzastupljenija na terenima zbog uslova čuvanja i pojedinačnih doza u kojima ta vakcina dolazi. Vlada Srbije saopštila je da je od danas moguća prijava za vakcinaciju protiv koronavirusa i preko Vibera. Kako je objavljeno na Viber aplikaciji, to je moguće preko zvaničnog infoservisa Vlade Srbije na Viberu koji je pokrenut danas. U Srbiju je danas stigla redovna isporuka vakcina Pfizer, saopštilo je Ministarstvo zdravlja, a u pitanju je 106.470 doza ove vakcine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić se vakcinisao u Rudnoj Glavi protiv koronavirusa. Vučić je u zdravstvenoj stanici Doma zdravlja dr. Veroljub Cakić Majdanpek primio prvu dozu vakcine kineskog Sinopharma. Koliko su osmaci u ovom trenutku spremni za završni ispit i na čemu treba raditi u narednom periodu, pokazaće rezultati probe male mature koja će u petak i subotu biti održana u osnovnim školama širom Srbije. Iz Ministarstva prosvete su saopštili da će se proba završnog testa organizovati tako da učenici budu podeljeni u grupe ne veće od 15 đaka, a u školama će morati da se poštuju epidemiološke mere. Za petak, 9. april, u 13 časova planirano je polaganje probnog testa iz matematike. U subotu, u 9 časova, učenici će polagati probni test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Istog dana, u 11.30, polaganje probnog kombinovanog testa iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Rešavanje testova trajaće 120 minuta. Rezultati probe će biti poznati već sledeće nedelje, jer je nadležno ministarstvo ostavilo školama da pregledaju testove i da same urade analizu probnog završnog ispita, čija će zvanična verzija biti 23., 24. i 25. juna. Vest iz sporta. U 23. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Podunavac će igrati protiv Crvene zvezde u Novom Sadu. Sremac će gostovati u Salašu Noćajskom. Radnički će na svom terenu igrati protiv Mladosti iz Bačkog Jarka, dok će Jadran ugostiti Podrinje iz Mačvanske Mitrovice. Sve utakmice počinju u 16 časova. U sredu ujutru hladno sa slabim prizemnim mrazem, a ponegde se očekuje i slab mraz na 2 metra visine. Tokom dana pretežno oblačno, hladno i vetrovito uz umeren i povremeno jak severozapadni vetar. Najniža temperatura sutra od minus 1 do 3, a najviša dnevna od 4 do 7 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.